84% građana Crne Gore želi da svoje mišljenje o ulasku u NATO iskaže putem referenduma. 68% onih koji podržavaju NATO također. Uprkos tako ogromnoj većini, vlast ne želi referendum. Riječ je o nasilju nad demokratijom i nad sopstvenim građanima. Vlast se boji referenduma, zna šta narod misli. Zato se borimo za referendum. Zato idemo na put da o tome, ali i o drugim važnim temama u periodu od 20. februara do 3. marta razgovaramo sa političarima, zvaničnicima, intelektualcima i aktivistima regiona, Europe i evropskih institucija u okviru našeg velikog referendumskog karavana. Nas šestoro u toku 12 dana posjetit ćemo 9 država na putu od oko 7000 km sa samo jednom idejom. Krećemo iz Podgorice, preko Kosovske Mitrovice do Skoplja, pa preko Beograda do Banja Luke i Zagreba, potom do Ljubljane, Beča i Praga, zatim stižemo u Berlin i konačno Brisel. Svaki susret u tih 12 dana bit će najavljen i propraćen tekstom, slikom i videom i poslat na više od 1000 adresa širom svijeta, medijima, političarima, istaknutim pojedincima, nevladinim organizacijama. 6 ljudi, 9 država, 12 dana, 7000 km i samo jedna ideja. Da se čuje glas većinske Crne Gore.